Srbiji ima korporativnih sponzora u sportu, bez obzira na to da li su privatni ili državni, ali uprkos tome ekonomski potencijal samog sporta nalazi se na samom evropskom dnu. Sinergija moderne infrastrukture i korporativnog sponzorstva u razvijenom svetu dovela je do takvog nivoa korporativnih ulaganja da se teško može reći da li su u pitanju sponzori ili investitori u sportu. Tako je kompanija Red Bull u New Jerseyu izgradila velelepni stadion vredan 200 miliona dolara, osnovala fudbalski klub New York Red Bulls, angažovala nekoliko svetskih igrača poput Andrija i Markesa, sve u sklopu svoje marketinške strategije prisustva na tržištu Sjedinjenih Država. Kompanije širom sveta plaćaju astronomske iznose da bi velelepni sportski objekti nosili imena po njima ili se čak pojavljuju kao suinvestitori u procesu planiranja i gradnja novih stadiona. Takav model postoji u Srbiji i ima pozitivnih korporativnih primjera koji pokazuju da je uprkos svim ograničenjima moguće naći kompaniju spremnu ne samo da bude sponzor, nego i investitor, ali je to ipak na nivou izuzetka i svakako nije pravilo. Druga konferencija koju realizujemo u sklopu prvog međunarodnog sajma ekonomija sporta upravo je fokusirana na tu mogućnost da korporativni sponzori postanu potencijalni investitori u društveni i ekonomski razvoj sporta ili tako što će biti partneri prilikom gradnje sportskih objekata ili tako što će biti ozbiljan faktor ekonomske stabilnosti profesionalnog ili amaterskog sporta. Kakav god model da se izabere, veoma je važno imati na umu da je dinar privatnog kapitala u sportu možda čak i vredniji od 2 dinara političkih sponzorstava, koje nisu zasnovana na ekonomskoj logici, već na nesportskim i neekonomskim premisama. Upravo zato, klubovi koji su godinama dobijali ogromne iznose novca po tom osnovu, niti su dobili ozbiljne rezultate, niti su dobili infrastrukturu, niti su uopšte dugoročno ekonomski održivi i svi su doguše u dugovima. Zato želimo da afirmišemo pozitivne modele korporativnog sponzorstva, koje neće navikavati ljude u sportu na stanje hibernacije na državnom budžetu, bez ikakve ambicije za daljim radom i privlačenjem korporativnih sponzora iz privatnog sektora. Tim pre što ekonomska kriza ozbiljno smanjuje potencijal države da i nadalje finansira ekonomski neodrživ sport u Srbiji i da upravo u tom procepu između nepostojanja ozbiljnih prihoda od sponzora i nemoći države da nastavi postojeće finansiranje, može nestati veliki deo sporta u Srbiji.